Sedi ponovo započni priču, a Vanja će da nastavi. Da ti kažem šta se desilo s onim semenom. Dobro. Priča se zove Zasađeno seme. Jednog dana jedan čovek je otišao da kupi seme i zasadio ga svaki dan je zalivio i onda se desilo nešto čudno. Onda kada je čovek trepnuo, onda je jedan čovek je trepnuo i pojavio se na veliko drvo. I kada još jedan čovek trepnuo, čuo se bom, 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 bom. Bag. I smrde da od drveta se desilo da su narasle bombone. Čovjek nije bio siguran da li su to lažne bombone ili prave. I kada je probao bombone, bile su tako lepe i nisu bile lažne. Njemu se to svidelo i zapeva pesmicu i ptičicama se to svidelo. Pa su i ptičice crkutale i leptirićima se to svidelo, pa su leptirići leteli i oko drveta i bile slušare. I čovjek je bio srećan. Ali vam se sviđa nastavak priče? Divan! Ajmo aplauz za priču.